saradnji sa Ministarstvom pravde i Državne uprave Republike Srbije, Privredna komora Beograda organizovala je stručni skup na temu predstavljanje nacionalne strategije za borbu protiv korupcije za period od 2013. do 2018. godine. To je bilo prvo javno predstavljanje strategije koju je Narodna skupština Republike Srbije donela 1. jula ove godine privrednicima, stručnoj i široj javnosti. Govorilo se o borbi protiv korupcije kao jednom od prioriteta Vlade Republike Srbije, značaju sprečavanja korupcije za privlačenje stranih investitora, pravnu sigurnost, pravno uređenu državu i prosperitet svih građana Srbije. Imajući u vidu da posledice korupcije dovode do osiromašenja društva i države, stvaranja neizvesnosti i nestabilnosti ekonomskog sistema kao i smanjenja investicija, borba protiv korupcije nameće se kao obaveza svakog savremenog društva. Mi smo otvorili set razgovora koji često nije prijatan i zato tako otvaram i današnji sastanak. Privredna komora Beograda je otvorila temu nezaposlenosti. Nezaposlenost i korupcija su dve top teme i prioriteti Evropske unije. I kada pričamo o izolovanoj temi korupcije, Evropa je to spojila, Danska je to spojila i sve zemlje u Evropskoj uniji koje su napravile tripartitni odnos, poslodavci, sindikat i vlada, razrešili su u najvećoj meri korupciju. Jak sistem, razrešen problem sigurnosti radnih mesta. Oni su to nazvali fleksigurnost. Mogućnost i promjene radnih mesta bez bojazni da ćete ga izgubiti. Zato je borba protiv nezaposlenosti za privredu, borba za posao, za privredu nas iz privrede kojih ima 100.000, koji punimo budžet, koji plaćamo sve svoje doprinose. Ne računamo one koji izigravaju ili koji se ponašaju u dogovor sa određenima i tu nastupaju antikorupcijske mere i tu nastupa onaj treći deo koji se zove vlada sa donošenjem svih svojih sistemskih promjena. Zato je izuzetno važno, ja ću vam pročitati samo jednu malu rečenicu. Ja sam pokušao dobro da se spremim, ali to dobro podrazumeva da bi morao da imam znanje svih vas, 178 prisutnih danas u sali, jer toliko ima stolica. I ovo je jedan od najinteresantnijih sastanaka i profesionalno, i medijski, i privrednički održan u Privrednoj komori Beograda. Ali ću vam reći da Evropska unija i borba protiv korupcije treba posmatrati u svetlu javnih politika i zakonskih obaveza. Specifično antikorupcijsko zakonodavstvo je prilično ograničeno. Kada budemo tumačili vladu, ovu vladu, šta je uradila u delu antikorupcijskih mera, da znamo šta su drugi uradili. Jer etalon dobroga, etalon urađenoga, ne može da počne od onoga ko ima od 1910. godine kao na Novom Zelandu zakon i ugrađene mere. Prepoznati su veliki nedostaci u oblasti monitoringa, prevencije i borbe protiv korupcije. I što je izdato u saopštenju, to je taj transparentni oblik da pričamo i zato se mi danas ne bojimo da pred privrednike i pred medijsku i svaku drugu javnost iznesemo da hoćemo da otvorimo priču u privredi, ne računajući pojedince koji su se ogrešili, jer to spada u drugi deo obaveze. Ne onog soft podmićivanja određenih zanimanja ili određenih ponašanja. I tu ste vi da svako u svome sprovede, ali nekoliko država članica EU ratifikovala je većinu postojećih međunarodnih antikorupcijskih instrumenta. Ipak, 3 države članice nisu ratifikovale Konvenciju o korupciji iz krivičnog prava Evropskog saveta. 12 članica nije ratifikovala njen dodatni protokol 34, a 7 Konvenciju o korupciji građanskog prava. Još 3 članice nisu ratifikovale Konvenciju Ujedinjenih nacija protiv korupcije, a 5 članica nije ratifikovala Konvenciju OECD-a protiv podmićivanja. Kada smo isključivi prema sebi i kada donosimo 200 zakona u jednom danu pa ih prepisujemo, a nemamo podlogu da ih implementiramo, nemamo infrastrukturu da je sprovodimo i toga da budemo svesni. I zato je izuzetno važno
da Srbija bude realna u donošenju svih mera i svih implementacija potrebnih ne samo zakona, nego i standarda i kriterijuma, da je za sve potrebno vreme. A rečeno je, vi znate da u Singapuru i Hong Kongu, koje su u listi prvih 10 čak na vrhu, pre 30-40 godina koruptivno ponašanje je bilo sastavni deo života. 30-40 godina i nije neki dugi period. I ako mislite da to može vi, koji ste u institucijama, mi u privredi i svi zajedno da rešimo za 3 do 4 meseca, ili u periodu jedne vlade ili u periodu jednog mandata nekog od vas, onda mi pogrešno očekujemo. Sistemski treba povezati i ponovo se vraćam na temu. Nezaposlenost je top 1 tema u Evropskoj uniji, jer samo ove godine u Italiji je 250.000 radnika ostalo bez posla, samo 1.700.000 je zatvoreno objekata radnji, u Rimu 84.000 u prošloj godini, i kada privlačimo investicije i kada očekujemo da u Srbiju nakranu svi oni, moramo da znamo šta se događa u regionu. Sistemske mere, borba protiv nezaposlenosti i korupcija su povezane teme i mi ih danas delegiramo pred vas. Hvala vam što ste došli kod sebe danas, jer Privredna komora Beograda će zajedno sa vama pokretati i druge teme tokom avgusta i krajem avgusta, i bez obzira na 40 napolju, vi ste pravi i ja vam još jednom zahvaljujem i čestitam. Pre mesec dana je Narodna skupština Republike Srbije usvojila drugu po redu nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije. Nacionalna strategija za borbu protiv korupcije je generalni plan borbe protiv korupcije. Dakle, šta god da radite, šta god da pripremate, morate da imate nekakav plan ukoliko želite da to uspete da iznesete. Ovih dana je finalizovan i akcioni plan. Druga verzija akcionog plana objavljena na sajtu Ministarstva pravde i državne uprave i u najskorije vreme očekuje se usvajanje akcionog plana kojim bi se konkretizovala nacionalna strategija i sama borba protiv korupcije. Prva nacionalna strategija je imala takav akcioni plan koji je kasnio za strategijom čitavih godinu dana. Ova nacionalna strategija dobija akcioni plan odmah u roku od mesec dana, koji će početi da se primenjuje već tokom avgusta. Kao što znate, ja sam ispred MUP-a Srbije predvodio tim koji je zajedno sa timom Ministarstva pravde, sa stranim ekspertima, sa predstavnicima OEBS-a, Evropske komisije, vrlo predano i vredno radio na izradi nacionalne strategije za borbu protiv korupcije koju je usvojila Narodna skupština. Sada smo pred usvajanjem akcionog plana za njeno sprovođenje. Kao što i samo ime kaže, akcioni plan predviđa akciju. Prema tome, što se tiče MUP-a Srbije, to je pre svega formiranje nove organizacione jedinice u okviru Uprave kriminalističke policije, koja će se boriti protiv korupcije, koja će biti dodatno ojačana kako kadrovski, tako i materijalno-tehnički. Imaće 4 regionalna centra pored Beograda, Niš, Novi Sad i Kragujevac. Biće povezana sa odeljenjima kriminalističke policije. Naravno, akcioni plan predviđa povećanje, značajno povećanje pripadnika sektora unutrašnje kontrole policije, koji će se ići do evropskog standarda, do 1%, ako imamo informaciju da je oko 46.000 pripadnika MUP-a, trebalo bi da sektor unutrašnje kontrole policije do ovog perioda ima 460 pripadnika, on danas ima negde oko 90, ako odbijete ljude koji su logistika i tako dalje, zaključit ćete da je to vrlo mali broj i nedovoljan da se bori protiv korupcije. Dakle, ovo je strategija koja je veoma pozitivno ocenjena od međunarodnih i evropskih partnera. Ovo je strategija koja ustanovljava antikorupcionu koaliciju na nivou celog društva. Ova antikorupciona koalicija mora biti jača od svake političke koalicije. Ona u svojoj, najvažnijem prvom delu predviđa borbu protiv političke korupcije, što je bilo nezamislivo i nemoguće u prethodnoj strategiji.
ona predviđa stvaranje antikorupcione svesti na nivou celog društva i naravno kroz ovaj akcioni plan antikorupcionu akciju ne samo policije i tužilaštva kao represivnih organa, već i svih drugih državnih organa, Agencije za borbu protiv korupcije, dakle vas iz medija koje takođe pozivamo kao i sve građane Srbije da se priključe u borbi protiv korupcije kao u borbi za novi sistem vrednosti u Srbiji i zaista, kao što ste vidjeli, predstojeća temeljna i ozbiljna rekonstrukcija vlade treba da omogući i sistemsko i zaista značajno i odgovorno uspostavljanje borbe protiv korupcije na nivou celog društva i smatram da ćemo u narednom periodu imati značajnih rezultata i da ćemo se kao i do sada zakonski, sistemski, temeljno boriti protiv korupcije. Nadam se da ćemo imati podršku i poruku vas iz medija, građanima Srbije, da nećete biti na strani onih koji su optuženi za iznose u milijardama dinara, da nećete likovati kada se neko pušti iz pritvora ili ćete, ne znam, možda imati neku drugačiju vizuru borbe protiv korupcije. Ja bih vas molio da za one iznose u milijardama dinara za koje su optuženi pojedini, dakle optuženi, optužnica je stupila na pravnu snagu, zamislite koliko je država Srbija izgubila škola, vrtića, bolnica, autoputeva, koliko je mladih matematičara i mladih studenata moglo da se stipendira, koliko je u tom smislu Srbija i svaki njen građanin izgubio, a da naravno mi ne osporavamo pravo da nas kritikujete, ali da govorite da se radi o nekakvom autoritarnom ili autokratskom vođenju borbe protiv korupcije zaista nema nikakvog mesta i nema nikakvog smisla. No, ja smatram da na kraju, to ću samo kratko reći, kao predstavnik Srpske napredne stranke, poverenje građana Srbije koje daje mojoj stranci, daje nam za pravo da zaključimo da građani Srbije prepoznaju Aleksandra Vučića kao simbol borbe protiv korupcije, kao čoveka koju tu borbu simbolizuje i naravno da mi kroz sistem, taj sistem borbe protiv korupcije institucionalizujemo i vodimo kroz institucije sistema pravno, demokratski, uz poštovanje svih osnovnih ljudskih prava i sloboda i uz poštovanje Ustava, zakona ove zemlje i međunarodnih normi i standarda. Nikome se neće kršiti ljudska prava, ali se neće ni odmicati pred onima koji su besramno pljačkali Srbiju dok je ona krvarila i dok je prolazila najteže periode. U tom smislu, još jednom ponavljam, vrlo važnu ulogu medija u borbi protiv korupcije i na današnjem skupu koji organizuje Privredna komora razgovarat ćemo sa predstavnicima privrede da borba protiv korupcije nije usmerena protiv privrede, nije usmerena protiv investicija, već naprotiv. Ona je podsticaj privrednom razvoju, ona je podsticaj otvaranju novih radnih mesta, jer složit ćete se da niko neće investirati i otvarati nova radna mesta u zemlji u kojoj vlada korupcija i u kojoj korupcija dosegne taj nivo kao što je nažalost to dosegla bila u Srbiji. Privredna komora Beograda je, zahvaljujući svima vama, organizovala danas sastanak na temu, a to su dve teme, kao i onom vicu. Top prioriteti Evropske unije su nezaposlenost i korupcija. Smanjenjem nezaposlenosti, uređenjem sistema, jakog socijalnog sistema i sistemskom borbom protiv nezaposlenosti smanjit će se i onaj deo korupcije. I tako treba da postavimo stvari i današnji sastanak. Zato što tripartitni odnos države, poslodavca i sindikata u svim zemljama u kojima je korupcija na najnižem nivou, od Singapura, Danske, Finske, Švedske, Novog Zelanda, taj tripartitni odnos je doneo tu nezaposlenost. Kada budemo smanjili, smanjit ćemo preko 50%. Tako su rekli u 3 godine i ta borba za radna mesta treba da bude borba svih. Na prvom mestu, Evropska konvencija i direktive o korupciji su izrekli prvu reč, zove se pokvarenost. Pokvarenost je prema vama koji radite, a ne primate platu, pokvarenost je prema nama koji smo dužni da vama odgovaramo i da zaposlimo sebe, svoje,
našu decu, sve u Srbiji kojih 1.700.000 ne ostvaraju radni odnos. I zato je ta vrsta ponašanja u Republici Srbije prešla dara meru. Zato što mi smo nastavili da se ponašamo onako kako smo se ponašali 90. godina, kada smo na 1 ili 2 miliona kantica za benzin, dozvoljeno nam je bilo, a sada kada smo dobili uređeni sistem u jednom delu ponašanja, mi nećemo to da koristimo. Zato jeste problem u privredi i u javnim nabavkama i u tenderima, i vi ste videli da Privredna komora Beograda pokreće izuzetno teške teme. Da li mislite da ima teža tema od toga da procenat nezaposlenih mladih je prešao 50%? 52% nezaposlenih mladih ljudi je u Republici Srbiji. I kada pogledate sve te otežavajuće činjenice, korupcija u onom najnižem smislu, od personalnog do institucionalnog je našla. Direktive Evropske unije nisu potpisale, ratifikovale sve zemlje Evropske unije, samo nekoliko. I antikorupcijske mere takođe nisu ratifikovale neke. I vidite da je Srbija u ispunjavanju obaveza u oblasti integracije Evropske unije krenula u najoštriju borbu kroz ova dva segmenta. I zato zaista naglašavam još jednom, borba protiv nezaposlenosti u svakom smislu je i borba protiv korupcije, a mere su zajedničke za sve zemlje Evrope, samim tim i za Republiku Srbiju. Uloga medija je zaista nezamenljiva i najkvalitetnija, ali isto tako podrška i privrednika celokupnom ovoj borbi treba da bude. Hvala vam svima što ste danas došli. Vi znate koji je danas datum, da svi oni koji su mogli, otišli su iz Beograda ili su se sklonili na hladno. Posebno se vama zahvaljujem zato što radite časno i dostojanstveno svoj posao.